Novaca nemamo da popravljamo baš stvari. Nisu navikli plaćati karte, a novac je potreban. Tužno, jad i bijeda, moramo biti u mraku. Mladi trebaju više volontirati. Ja samo želim tematske večeri. Ali do duše, neki ne znaju kome se trebaju javiti. Ja bih samo rekao da je program jako dobar i da se nadamo da će ga se što više uspjeti provesti. Mladi u centru. Dragi slušatelji, dobrodošli u emisiju Mladi u centru, odnosno bolje rečeno dobrodošli u novu sezonu emisije Mladi u centru. I u ovoj ćemo sezoni nakon duže ljetne stanke donositi teme za mlade i o mladima. Moje ime je Darija Rendulić, a danas razgovaramo sa gospođom Marijetom Čelić, tajnicom Karlovačke športske zajednice, o jednoj izuzetno zanimljivoj temi, po meni sjajnoj temi za otvaranje nove sezone, a to je prvi Europski tjedan sporta koji se održava od 7. do 13. rujna. Gospođo Marijeta, vi ste prvi puta u našoj emisiji, dobrodošli i lijep pozdrav. Dobar dan i dobar dan svim slušalcima Trend Radija. Gospođo Marijeta, krenimo mi sa Europskim tjednom sporta. To je dakle jedna nova inicijativa koju je pokrenula Europska komisija upravo s ciljem osvještavanja koliko je sport važan i bitan primarno za održavanje zdravlja i mladih ljudi, ali ne samo mladih, nego koliko sam shvatila, kampanja je namijenjena zapravo ljudima sve životne dobi i neovisno o njihovoj fizičkoj spremi. Pa možete li našim slušateljima ukratko pojasniti kakva je to inicijativa na jednoj široj razini i kako će se ona odraziti u Hrvatskoj? Pa evo, prije svega htjela bih napomenuti da Karlovačka športska zajednica se uključila u ovaj program obilježavanja Europskog tjedna sporta. Tim više, zašto je došlo u biti do te inicijative? Ja vjerujem da u doba ove recesije i svih ovih događanja koja se događaju u Europi i u svijetu i šire, da jednostavno je potreba postala da se ljudi kreću, ne samo organizirano u nekakvim grupama, što znači organizirano u nekim klubovima ili po nekakvim ligaškim natjecanjima, nego općenito da se ljudi počnu kretati i baviti nekim sportom. U 9. mjesecu Karlovačka športska zajednica, osim što se uključila u Europski tjedan sporta, potiče niz aktivnosti od početka školske godine, znači poticanja mladih djece od 1. do 4. razreda da se bave nekakvim oblikom tjelovježbe, što ne znači uvijek smatramo sport nekakvom uključivanju nekakve sportske klubove, što nije točno. Sport je jedna široka grana koja uključuje rekreativce, tu su i osobe sa koje su starije životne dobi, da se uključe u kretanje, u tjelovježbu i nekakav oblik vježbanja. Karlovačka športska zajednica u pogledu toga kreće od početka, znači od predškolske dobi, uključivanje djece u nekakve predškolske radionice, igraonice i koje su organizirane nekakvom, rekla bi, to su klubske aktivnosti. Dalje imamo, tiskali smo jedan letak gdje mogu sve školske dobi od 1. do 4. razreda uključivati se u klubske aktivnosti. Dakle, najinteresantniji su za klubove ona djeca koja su od 1. do 4. razreda. Tim od 1. do 4. razreda u biti kreće sport. I tada se smišljeno dijete može uključiti u nekakvu sportsku aktivnost. Sve i tada ono, se zapravo usvajaju nekakve navike za dugoročno djelovanje. Sve ono prije je priprema za sport, a sve ono kasnije prelazi u neku fazu da li profesionalnog sporta, a nadalje u starijoj životnoj dobi održavanja radi tjelesnog zdravlja, radi tjelesnog općenito tjelesnog zdravlja. Dakle, od 1. do 4. razreda mi bi voljeli i imamo tu nekakvu cilj da nam od 1. do 4. razreda se djeca uključe u nekakve smišljene sportske aktivnosti u vidu u klubovima, a nadalje da to održavaju kroz da li on ima predispozicije za nekakav vrhunski sport ili da se bavi tjelovježbom u nekakvim organiziranim grupama kao što su rekreativci ili općenito da održava svoje zdravlje. Ja bih se samo malo za početak vratila na Europski tjedan sporta, a onda ćemo se vratiti na ovu temu zbog toga što zapravo to je sada niz zanimljivih pitanja, vjerujem, za naše slušatelje. Međutim, kada govorimo o Europskom tjednu sporta, zanima me koje su to konkretno aktivnosti koje će se odvijati u Karlovcu i kome su one namijenjene, tako da li samo malima ili većima ili svima? Ovako, konkretno imamo 16.9. imamo jednu veliku radionicu ili okrugli stol, još nismo smislili naziv, kako ćemo to nazvati, da li radionica ili okrugli stol, koja će biti namijenjena
Odvijat će se u dvije etape. U biti imat ćemo predavanje, prvo naravno moramo isfinancirati sport. To je prvo i osnovno, što je najveći problem nas koji vodimo sport, kako isfinancirati sve aktivnosti koje smo zamislili. Organizirali smo u sklopu Alpe Adria grupe iz Austrije jednu radionicu kako povući sredstva iz europskih fondova. Vi znate da je grad Karlovac jedan od prvih gradova koji je povukao sredstva iz europskih fondova, konkretno inline hokej klub Karlovac je povukao u sklopu IPA projekta europskih fondova je povukao novac i oni će doći iz Austrije, će nam doći predavači koji će nam objasniti mogućnosti kako na koji način da povučemo novac iz europskih fondova da bi mogli financirati svoje projekte koje smo zamislili. U drugom dijelu tog dana, 16.9. održit će se prezentacija svih naših sportova koje imamo, svi koji se, mislim, većinu naših kluba pripadnica Karlovačke športske ili članica Karlovačke športske zajednice, da malo prezentiram njima čime se mi to bavimo. Prvenstveno će biti tu uključeni mladi. Znači mlađe dobne kategorije iz klubova na području grada Karlovca. Predsjednik Karlovačke športske zajednice jednu vrlo interesantnu je prezentaciju pripremio. U biti stanje naših sportskih objekata u gradu Karlovcu koje moraju pratiti naše aktivnosti koje smo mi zamislili. Mi znamo da mi određene aktivnosti možemo zamisliti, ali nemamo prateće sadržaje, kao što su bazen, kao što su nekakva atletska staza, kao što je nekakav, imali smo niz projekata, nekakav mini golf ili tako nekakva. Znači, postojeće objekte da prilagodimo onim ciljevima koje smo si mi zamislili. Zapravo, onda ćete u okviru Europskog tjedna sporta u Karlovcu s jedne strane dakle, i dalje osvještavati koliko je bitno baviti se sportom, ali i uputiti na izazove s kojima se suočavate vezano za organizaciju i provedbu vaših projekata i aktivnosti. Tako je. Što se tiče samih projekata, mi ih imamo jako puno. Oni su u dijelu izvedivi, a dijelu su neizvedivi. E sada na nama je da proširimo, da pomaknemo tu granicu, da omogućimo kapacitete koji trebaju pratiti sve te projekte, da se oni isfinanciraju iz nekih drugih izvora. Vratimo se malo na te izazove, gospođo Marijeta. Rekli ste da postoji puno ideja i projekata i da u tom dijelu dakle, ne manjka nekakve energije. Međutim, problemi su neki drugi. Pa ako ukratko želite ovoga našim slušateljima približiti, što je recimo problematično u vašem poslu? Pa prije svega, jako puno ideja imamo. Prvenstveno što nas muči je podkapacitiranost dvorana ili sportskih objekata koji bi pratili sve te aktivnosti. Moram vas tu nešto recimo pitati zbog toga što imam jedan zanimljiv podatak da prema nekim statistikama zapravo Karlovac ima najviše sportskih dvorana prema glavi stanovnika. Što to znači? Evo ga, meni to malo, drago mi je da je to neko postavio pitanje. Da, imamo. Stvarno, grad Karlovac ima puno dvorana. Međutim, te dvorane koriste različiti subjekti, što znači škole, vrtići, određeni klubovi, tako da vam jako malo vremena ostaje za onaj rekreativni dio sporta ili za ono za što smo mi namjerili da bi imali neku smišljenu aktivnost koja ne bi se ticala direktno klubova u njihovim ligaškim natjecanjima ili nekakvim natjecateljskim trenažnim procesima koji nas jednostavno koče da gledajte, vi imate recimo dvoranu slobodnu. Evo konkretno dvoranu Mladost, našu najveću dvoranu koja je izvrsno opremljena, koja naravno treba ulaganja, dugogodišnji nedostatak novaca da bi se uložilo u nju od nekakvih sprava koji su unutra, koje su potpuno devastirane. Prvenstveno je nedostatak novaca, znači od strunjača, od nekakvih popratnih stvari koje vi trebate u trenažnom procesu ili u nekakvom bavljenju sportom. Vi znate da je sport jedna jako progresivna grana i koja strahovito ide naprijed. To je jedna od najbržih grana koja se razvija. Tako da ono što je bilo prije 20 ili 30 godina jedna strunjača, postoji puno boljih nekakvih rješenja sada, a mi ih si ne možemo u ovom trenutku priuštiti. Ali dobro, idemo dalje. Ta dvorana koristi 3 ili 4 škole. Ta dvorana je praktički zauzeta nama do 7 sati. I od 7 do 10 sati, kada bi djeca trebala već u 10 sati, je neko normalno vrijeme kada dijete koje ide ujutro u školu bi trebalo vraćati se već ići spavati ili privoditi to sve kraju.
mi imamo samo 3 sata prostora na 137 udruga, konkretno u toj dvorani. Koristimo školske dvorane, naravno prvenstveno se moraš koristiti za nastavu tjelesne i zdravstvene kulture, ali nemate puno prostora. U dvoranama je nama slobodan prostor za van školske aktivnosti od 7 do 10 na večer. Što je zapravo vrlo ograničeno. Ograničeno, 137 udruga ne koriste sve, naravno, ali mi imamo 12 prioritetnih sportova koji se natječu po ligaškim natjecanjima, imamo 8 pratećih sportova koji moraju imati dvorane i koji imaju pogone od seniora, juniora, kadeta, mlađih kadeta. To je strahovito malo. Nama nije oslobođeno prostor da bi mi cjelodnevno se bavili u jednoj dvorani. Druga stvar što je važno napomenuti. I sva ta djeca da ih oslobodimo od dvorane, problem je dvosmjenskog rada škola. Vi imate djecu koja ide ujutro i popodne u školu. Oni ne mogu popodne imati trening kad se bave, tako da vam pola ekipe dođe na trening ili pola djece dođe, pola ne dođe, tako da je vrlo je teško sve uskladiti. Osim tih ligaških natjecanja i ljudi koji se bave stvarno poluprofesionalno sportom, vi imate i taj dio rekreacije. Da, to je zapravo moje glavno pitanje, s obzirom da naša tema jesu mladi, ali mladi u dobnoj skupini od recimo 15 do 29. Koliko su oni u vašem fokusu, ali ne u smislu ovog organiziranog klubskog sporta i natjecanja recimo potencijalnih, nego znači rekreativnog bavljenja, da se netko 2 ili 3 puta tjedno bavi nekim sportom i nekom aktivnošću. Zanima me prvo vaše mišljenje o tome da li ta dobna skupina od 15 do 29, da li se dovoljno rekreativno bavi u Karlovcu? To je jedno. I drugo, kakvi su uopće uvjeti, a sad ste spomenuli nedostatak, dakle, odgovarajućeg prostora. Prvenstveno nedostatak prostora. Od 15 do nekakvih 29-30 godina, da, bave se sportom, ali to vam je sve na razini nekakvog, idemo se sami organizirati, pa idemo negdje na atletsko vježbat tamo, trčat malo zapravo družice, tako, jer onako želim biti mršav, želim biti jak ili ne znam, želim biti ovo. Ne mogu reći da nema dovoljno teretana u odnosu na grad Karlovac i broj stanovnika koji se bavi, mislim da dovoljno ima teretana, recimo ima dovoljno nekakvih, jako su dobro organizirani aerobik klubovi, plesni klubovi i nekakvi takvi klubovi koji se bave takvom vrstom sporta, vježbe ili nekakve rekreacije. Oni su jako dobro organizirani. Problem je najveći tih dvorana ili nekakvih gradskih prostora koji bi se mogli preurediti u nekakve dvorane ili nekakve prostore gdje bi mogli ljudi smišljeno vježbati. Vi znate da u 10. mjesecu kad prva kiša padne, onda u pravilu ljudi se povlače u dvorane ili u nekakve prostore. E sad, njih je premalo. Njih je preblano na broj ljudi koji se žele baviti sportom. Osobno, Ja svaki dan idem na nekakvom, bavim se nekakvom rekreacijom. Vi možete naći gro ljudi koji se kreću po nekakvom nasipu tamo na Koreni, na atletskom, na Foginovom trče na atletskom na stadionu, ali čim prva kiša padne, oni nemaju smišljenu aktivnost ili prostor u kojem bi se time bavili. I to je najveći problem. Onda posežu za nekakvim aerobik klubovima, teretanama, ali njih nije dovoljno i nisu dovoljno organizirani na način da oni privlače ljude organizirano. I to je najveći problem. I to onda zapravo stihijski, povremeno, prije sezone. Tako prije je, i onda možete opet, to je interesantno, onda vidite opet ljude u 5. mjesecu kad se treba, ja to uvijek kažem, treba se skinuti u bade kostim ili nekakve prije plaže, se onda opet vraćaju na te organizirane aktivnosti samo inicijativno. Mogu reći da je isto tako Foginovo igralište koje je sada i ono cijelo Foginovo kupalište zamišljeno vrlo dobro, ima one sprave za vježbanje, ta je nekakva atletska staza i to je jako dobro organizirano, ima street gimnastika, to je super. Međutim, problem je kad od 10. mjesecu ta kiša počne, do 4. 5. mjeseca vi nemate smišljenu aktivnost, smišljenu grupu, prostor gdje bi se tim bavili. Sada kada smo spomenuli taj nedostatak prostora, moje zadnje pitanje za ovu emisiju, ali morat ću vas pozvati još jednu emisiju zbog toga što ovoga vidim da se može jako puno pričati o sportu u Karlovcu i što mi je zapravo vrlo drago, ali voljela bih da zaključimo sa jednim pitanjem koje će vam sigurno biti zanimljivo, s obzirom da dosta naših i gostiju i slušatelja su mladi koji vole alternativnu kulturu i u tom smislu mladi koji se žele baviti nekim ekstremnim sportovima. E sad, znam da se u Karlovcu
se dosta pričalo i o skate parku i o sličnim pokušajima, pa me evo ga zanima koje je vaše stajalište o tome, zašto nemamo skate park, imali smo ga ako se ne varam, ovoga, i kako zapravo Karlovačka športska zajednica uopće gleda na takve ovoga. Takve interese mladih. Da, gledajte, ja sam ovako prilično otvorena guma i čovjek sam koji se bavi stvarno ekstremnim sportovima, nekako od padobranstva, ronjenja i svega i svačega. I mene to zainteresiralo u biti i kad sam malo razgovarala među tim svim ljudima koji se bave tim nekakvim skijanjem, nekakvim ovakvim ekstremnim sportovima, ne mislim skijanjem ovako po stazi pa spuštanje, nego i drugčijim vidovima, onda sam shvatila da u biti da, malo, i onda sam se zainteresirala i povukla sam nekakve svoje recimo prijateljske i privatne veze, pa sam pitala kako su oni to organizirali. Na način, evo, Split sad otvara jedan skate park na jednom trgovačkom centru. I čak sam dobila i projekt kako to izgleda, jer me je strašno interesiralo kako su oni došli do toga, gdje su našli prostor i kako su se oni uopće organizirali. Na kraju krajeva je Pannonian Challenge što je sad bio i to sam gledala na kraju i to me je strašno zainteresiralo. Prvo i osnovno, treba osigurati neka sredstva koja uopće nisu nedostižna i koja su nama na dohvat ruke. Što znači iz ovih europskih fondova, sad ti europski fondovi nisu više van granica Hrvatske. Oni su se preselili u Hrvatsku i stvarno ima mogućnosti da se povuku. Treba napraviti s tim ljudima koji se tim bave jedan smišljeni projekt. Ne projekt, ja bih želio da ima skate park na Bunskom polju. Dvije rampe i jedan. Da, to nije to. Jer postoji niz zakona i zaštita pojedinaca da se ne dogodi nešto, tko će odgovarati u slučaju da se dogodi ovo. Ono, mi smo imali taj skate park kojim niko nije upravljao. Postavile su se dvije rampe, onda se dogodilo da dijete padne, lupi glavom i onda dođe roditelj, koga ćemo sad tužiti jer je postavio te rampe. Zato su se te rampe makle. One nisu imale osnovne uvjete za sigurnosti djece, nisu imale osnovne uvjete, tehničke uvjete koje su trebale za ateste ili nešto koje zakon naravno propisuje, koje mi moramo poštivati. Da bi se to organiziralo, taj skate park, što sam ja jako za, i to je divno, i oni biciklišta voze i sve to čime se bave ti nekakvi ekstremni sportovi, mora postojati projekt koje, naravno, mi u Karlovačkoj športskoj zajednici smo otegli nekakve već razgovore da bi se osmišljeni projekt takav napravio koji bi zadovoljavao sve standarde i sve uvjete gdje ne bi došlo do nekakvih eventualnih povreda ili ozljeda pojedinaca na tim, posebno djece na tim parkovima. Druga stvar je unutarnje onih ekstremnih sportova, kao što je nekakav, ima one sad bavljenje, neću sad reklamirati ribok, ima onaj ekstrim, onaj penjanje po onoj stijeni. Penjanje po stijeni imamo, ali onaj trening ovaj gore imaju u areni. A znam na šta mislim, ne znam kako se da. Tako je, problem je isto uvjeta, unutarnjih uvjeta koje moraju zadovoljavati neki sportovi. Zakonom je sve određeno. Da li se neki pojedinac ili nekakva grupa ili skupina koja se organizira i dođe nama i da nam neku dobru ideju, projekt, mi ćemo naći njemu rješenje. Ali nikada to nije bilo da su oni nama došli i rekli, gledajte. Sa kompletnim rješenjem, tako, nego samo sa idejom. Oni čak ne moraju ni rješenje. Mi želimo, treba nam toliko, kapacitet toliko, želimo to, postavili bi to, ok. To je jedan smišljeni projekt koji ja sam dobila na stol i imam ga, taj konkretno tog Splita, točno rampe kako su postavljene, koja razdaljina mora biti, koja je veličina toga. Ne možete mi na jednom malom prostoru zgurati sve i sad ćemo se svi naguravati tamo. To je tako onako neorganizirano. Ali kad vi imate jedan projekt koji zna koja površina treba, koje potrebe su na njemu, ko će se baviti time, onda je to lakše puno izvest. Ovako sve drugo je zapravo sve je ostalo na osobnoj razini, na onim entuzijastima i ljubiteljima koji to vole. Ali ja bih voljela da, evo, pozivam i ljude koji to žele, koji vole da se obrate nama u Karlovačku športsku zajednicu, jer mi ne možemo za sve. Mi smo pojedinci koji se bave određenim sportom i onda ne možemo pokriti sve i ne znamo sve. I zapravo je puno prostora za entuzijaste i profesionalce ili amatere u drugim područjima. Upravo tako, i da pozivam i da se obrate nama da zajedno ostvarimo te projekte.
A gospođo Marijeta, jako mi je drago što ste bili u našoj današnjoj emisiji. Sasvim sam sigurna da ćemo se još družiti, pa možemo i cijelu jednu emisiju zapravo posvetiti potencijalnom skate parku ili nekim drugim ovoga ekstremnim sportovima, uvjetima za rekreativno bavljanje sportom. Dragi slušatelji, na kraju emisije podsjećamo vas na prvi Europski tjedan sporta koji se u Hrvatskoj obilježava od 7. do 13. rujna. U Karlovcu će biti zapravo isto tako obilježen 16. rujna, bit će tu i ostale aktivnosti, a sljedeću emisiju Mladi u centru pratite iduće nedjelje u istom terminu. Mladi u centru i Trend Radio. Trend Radio.